Voće se trenutno nalazi u fazi zimskog mirovanja. Ukoliko su sprovedene sve agrotehničke mere na vreme, voćari ne treba da brinu za svoje zasade, kažu u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi u Pirotu. To što mi uvek voćari, agronomi kažemo, znači to je kao ta preventiva koja bi trebala uvek da se poštuje, faktički još pre zasnivanja zasada, da se biraju otpornije vrste i sorte, znači pri izboru položaja, то би требало да биде во самом старту, односно воќници кои су веќе посаѓени, све агротехнички мере, уколико су спроведене, оние подпомажуваат, значи да воќке фаза од зимског мировања, односно, уколико су воќке мало више наводняване, уколико су мало више ѓубрени, тако да изазивају мало јачи пораз младара, односно, отежано здрвенјавања, тоа не би било добро. Тако да, тоа су те две ставке. Jesenja sadnja voćaka ima niz prednosti, ali i nedostatke. Jer su to mlade sadnice i onda je duži period, znači gledajući ko je sada posadio tokom novembra ili ko sada sadi decembra, obzirom da su uslovi idealni, Ovaj jedan jedini nedostatak je su glodari jer je dugi period i onda to bi voćari trebali da zaštite. Najbolji je metod znači da se ogradi ceo voćnjak što je jako skupo, međutim mogu da se koriste ove ovaj, mrežice oko svakog stabla pojedinačnog metalne ili čak i plastične, znači koje i te kako imaju dejstvo. Kada su spoljašnje temperature iznad 10 stepeni, moguće je sadnja i orezivanje voća. Jesenje, džubrenje i oranje su prioritet u ovom periodu, kaže Svetozarević.